Pa bilo bi divno, mi se nadamo da ćemo da uspijemo da to tako i ostvarimo, međutim ovo je sport i protivnička ekipa ima određene namjere i želje da nakon dugo godina neko skine jedinstvo s tog trona. Nadamo se da to neće uspjeti ove subote, vjerovatno i neke naredne subote i idućih godina, ali evo, ono što je ovog momenta bitno je da su sve djevojke, meni bitno je da su sve naše djevojke zdrave, da su spreme da igraju, da nemamo ni jednu povrijeđenu ekipu, to isto želim i ekipi Banja Luke, da dođu spremni, zdravi, da odigramo jednu dobru, kvalitetnu utakmicu, da nakon 3 godine izbivanja Kupa Bosne i Hercegovine iz Brčkog pružimo ovdje publici jednu kvalitetnu partiju. Vjerujemo na osnovu ovogodišnjih rezultata i bivših i prijašnjih rezultata da smo u ovom momentu kvalitetnija, jača ekipa i da ćemo uspjeti sa ovim znanjem koje imamo, ovom formom u kojoj smo trenutno i ovim iskustvom koje posjeduje Bimal ekipa kao klub, ne samo kao ekipa, da ćemo uspjeti da odbranimo tu titulu. Opet kažem, jedna je utakmica, svašta se može desiti na utakmici, protivnik ovdje neće doći spuštenog garda, tječe da napravi to neko veliko, najveće iznenađenje vjerovatno u sportu u Bosni i Hercegovini, ali vjerujemo da u ovom momentu zaista imamo i kvalitete i iskustva da odbranimo i zadržimo titulu u Brčkom. Igrali smo 3 utakmice, dobili smo sve 3, međutim opet kažem, ovo je jedna drugačija psihološka priprema, jedna je utakmica, mi smo morali u svim ovim prijašnjim kolima da razmišljamo o tome da ostanemo na poziciji broj 1, dok Banja Luka je tu šansu davno izgubila i mogla je se dopustiti taj luksus da kalkuliše u prvenstvu i da sve što ima uloži u ovu jednu utakmicu, jer ovo im je najkraća i po meni čak i jedina šansa da možda, vjerujem da neće biti, dođu do titule. Kroz prvenstvo je to puno teže, tako da su oni imali taj luksus da mogu da kalkulišu i sa formom i da sve svoje resurse usmjere ka ovom 12. martu, dok smo mi to morali da rasporedimo na pobjede i protiv njih i protiv Gaska u prvenstvu. Pa naravno, ovo je prije svega jedna divna porodica, skup predivnih djevojaka, fino obrazovanih, kulturnih, dobrih sportaša koji na terenu zaista izgaraju. Meni je ponekad kao treneru krivo i žao što se u svim tim medijima u početku Bimal jedinstvo proglasi prvakom, prije nego do iko, pa čak i vi dođete na bilo koji trening i pogledate koji je to nivo njihovog truda i zalaganja, da bi se bilo u ovoj poziciji da ja mogu da kažem da sam poprilično siguran da ćemo u subotu osvojiti prvenstvo. Ne samo zato što one igraju to što igraju, nego zato što su one toliko toga uložile tokom ove godine da igraju tako kako igraju. Pa da, i ove godine Odbojkaški savez Bosne i Hercegovine, koji je organizator finala Kupa Bosne i Hercegovine, je povjerio tehničku organizaciju u našem klubu i posle 3 godine raznoraznih spekulacija i određivanja domaćina finala Kupa, evo ove godine finale se vraća u Brčko i očekujemo da u punoj dvorani gimnazije u subotu od 16 časova naše odbojkašice odbrani titulu pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom pozivam sve ljubitelje odbojke, naše navijače i one ljude koje vole odbojku iz okruženja da dođu u subotu u dvoranu. Odavno dvorana gimnazije nije bila puna na našim utakmicama i ovo je prilika, jer sam siguran da će biti dobra odbojkaška predstava.